Molim sekretara da najavi predmet. Sekretar, da časni sude, dobar dan, predmet IT-02-61 i tužilac protiv Miroslava Deronjića. Thank you. Sudija Liu, hvala vam, molim strane da se predstave tužilaštvo. Tužilac, dobar dan, sudija Liu, ja sam Mark Harmon i sa mnom su gospođica Camille Bibles i gospodin Mark Vlašić i sa leve strane Susan Grogan koja je referenca predmet. Hvala vam, sudija Liu, odbrana. Odbrana, časni sude, ja sam Dietrich Herman, advokat iz Berlina i sa mnom je gospođa Jelena Nikolić. Mi zastupamo optuženog. Sudija Liu, u redu, hvala vam. Ovo je prvo pojavljivanje optuženog Miroslava Deronjića pred sudom u skladu sa pravilom 62 pravilnika o postupku i proceduri Međunarodnog suda. Optužnica protiv gospodina Deronjića je izdata od strane tužioca 3. jula 2002. godine i potvrđena je sledećeg dana. 1. jula 2002. godine izdat je nalog za hapšenje protiv optuženog kada je gospodin Deronjić prebačen u pritvornu jedinicu Međunarodnog suda u Hagu u ponedeljak 8. jula 2002. Po nalogu predsjednika Međunarodnog suda od 9. jula 2002. godine, ovaj predmet je dodeljen raspravnom veću 1, a ja sam član tog veća. Gospodine Deronjiću, ja ću vam sada postaviti nekoliko pitanja. Molim vas da ustanete. Da li možete da čujete raspravu na jeziku koji razumete? Da. You please give me your full name. Molim vas da mi kažete vaše puno ime i prezime i ako imate bilo kakav nadimak radi zapisnika. Miroslav Deronjić. Nemam neki nadimak. Thank you. Hvala vam. Kažite nam adresu vašeg mesta gde ste prebivali pre nego što ste uhapšeni. Bratunac, Gavrila Principa 22. What are the date and the place of your birth? Kažite nam datum i mesto rođenja, molim vas. 6.6.1954. Bratunac. Is your family an... U redu. Da li su vaša porodica kao i ambasada vaše države obavešteni o vašem hapšenju i prebacivanju u pritvorsku jedinicu Međunarodnog suda u Hagu ili želite da sud obavesti neke članove vaše porodice ili ambasadu o tome? Bili su prisutni kad sam hapšen. Thank you. You may sit down, please. Hvala vam. Možete da sednete. Mr. Herman. Gospodine Herman. Has your client received the indictment? Da li je vaš klijent primio optužnicu na jeziku koji može da razume odbrana? Moj klijent je dobio optužnicu i on danas ne želi da se izjasni. On želi da sačeka da donese odluku o tome kako će se izjasniti, ali to ne želi da uradi danas. Sudija Liu, u redu, shvatam. Da li ste vi sa vašim klijentom imali mogućnost da razgovarate o optužnici? Advokat odbrane, da, ja sam imao
dovoljno vremena za jedan početni razgovor i mislim da je za danas dovoljan taj razgovor koji smo imali. Sudija Liu, u redu, da li ste s njim razgovarali o sadržaju optužnice? Odgovor, ja nisam s njim razgovarao o sadržaju optužnice, već smo uopšteno odlučili da se on izjasni da nije kriv. Sudija Liu, da li je vaš klijent spreman da se danas izjasni o krivici? Odbrana, da, on je spreman da se izjasni da nije kriv danas. Sudija Liu, u redu, hvala vam. Da li ste vi razgovarali o pravima vašeg klijenta danas? Odbrana, mi smo danas razgovarali o svim potrebnim stvarima koje su neophodne za danas. Mislim da moramo da nastavimo da razgovaramo još, ali za danas mi smo spremni. Sudija Liu, u redu, ja mislim da je jako važno da vaš klijent zna koja su njegova prava pred ovim tribunalom i u tom slučaju zamolit ću gospođu sekretara da pročita članove 20 i 21 vašem klijentu. Yes, Your Honor. Sekretar, da, časni sude, član 20. Početak i vođenje sudskog postupka. Pretresna veća moraju da osiguraju da suđenje bude pravično i ekspeditivno, te da se postupak vodi u skladu s pravilima o postupku i dokazima, uz puno poštovanje prava optuženog i dužnu brigu o zaštiti žrtava i svedoka. Osoba protiv koje je potvrđena optužnica mora na temelju sudskog naloga ili naloga za hapšenje Međunarodnog suda biti pritvorena, odmah obaveštena o optužbama protiv nje i prebačena na Međunarodni sud. Pretresno veće će pročitati optužnicu, uveriti se da se poštuju prava optuženog, potvrditi da optuženi razume optužnicu i uputiti optuženog da se izjasni o krivici. Pretresno veće će zatim utvrditi datum početka suđenja. Pretres je javan, osim kada pretresno veće ne odluči da zatvori pretres za javnost u skladu s pravilima o postupku i dokazima. Član 21. Prava optuženog. Sve su osobe ravnopravne pred Međunarodnim sudom. Prilikom presuđivanja o optužbama protiv njega, optuženi ima pravo na pravično i javno suđenje uz ograde predviđene članom 22 statuta. Optuženi se smatra nevinim dok mu se ne dokaže krivica u skladu s odredbama ovog statuta. Prilikom presuđivanja o svakoj optužbi protiv optuženog u skladu sa ovim statutom, optuženi ima s punom ravnopravnošću pravo na sljedeća minimalna jamstva: da na jeziku koji razume pravovremeno i detaljno bude obavešten o prirodi i razlozima optužbi protiv njega, da ima odgovarajuće vreme i sredstva za pripremu odbrane i komunikaciju s pravnim zastupnikom po vlastitom izboru, da mu se sudi bez nepotrebnog odgađanja, da mu se sudi u njegovoj prisutnosti i da se brani lično ili putem pravnog zastupnika po vlastitom izboru, da se, ako nema pravnog zastupnika, obavesti o tom pravu, te da mu se, kad god to zahtevaju interesi pravde, dodeli pravni zastupnik, a da pritom ne snosi troškove odbrane ako za to nema dovoljno sredstava, da ispita ili da se u njegovo ime ispitaju svedoci koji ga terete, kao i da se svedoci odbrane dovedu i ispitaju pod istim uslovima kao i svedoci koji ga terete, da ima besplatnu pomoć prevodioca ako ne razume ili ne govori jezik koji se koristi na Međunarodnom sudu, da ne bude primoran da svedoči protiv sebe niti da prizna krivicu. Sudija Liu, hvala vam. Primetio sam da se u optužnici nalazi prilog A sa imenima 35 bosanskih muslimana koji su navodno ubijeni u selu Glogova,
9. maja 1992. godine. Ja predlažem da se optužnica samo pročita, a da se ne čita prilog A. Da li se obe strane slažu? Tužilaštvo, da, slažemo se. Sudija Liju, hvala vam. Izvolite, gospodine Herman, odbrana. Da, i mi se slažemo. Sudija Liju, hvala vam. Molim da sekretar pročita optužnicu bez priloga A. Sekretar, da, časni sude. Optužnica. Tužilac Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju u skladu s ovlaštenjima iz člana 18 statuta Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, dalje u tekstu statut Međunarodnog suda, optužuje Miroslava Deronjića za zločine protiv čovečnosti i kršenja zakona i običaja ratovanja kako sledi. Optuženi. Miroslav Deronjić, sin Milovana, rođen je 6. juna 1945. godine, kako stoji u optužnici, u opštini Bratunac, a optužen je rekao da je rođen 1954. u opštini Bratunac, Bosna i Hercegovina. Godine 1992. za vreme sukoba u Bosni i Hercegovini bio je predsjednik opštinskog odbora SDS-a Srpske demokratske stranke Bosne i Hercegovine u Bratuncu. Izvršni odbor SDS-a ga je 6. septembra 1991. postavio za člana Komisije za kadrovska pitanja i organizaciju te stranke. Miroslav Deronjić je u maju 1992. bio predsjednik Bratunačkog kriznog štaba na kojoj funkciji je imao efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem teritorijalne odbrane TO opštine Bratunac dana 9. maja 1992. Individualna krivična odgovornost. Tokom napada na Glogovu 9. maja 1992. godine, Miroslav Deronjić je bio predsjednik kriznog štaba opštine Bratunac, područje koje obuhvata i selo Glogovu. I imao je efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem TO-a opštine Bratunac. Vršeći u tom svojstvu tu efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem TO-a, 8. maja 1992. godine Miroslav Deronjić je izdao naređenje da se napadne i spali selo Glogova. Miroslav Deronjić je individualno krivično odgovoran shodno članu 7.1 statuta Međunarodnog suda za zločine iz članova 3 i 5 statuta Međunarodnog suda koji se navode protiv njega u ovoj optužnici, a koje je planirao, poticao, naredio, počinio ili pomagao i podržavao na drugi način njihovo planiranje, pripremu ili izvršenje. Miroslav Deronjić također snosi krivičnu odgovornost shodno članu 7.3 statuta Međunarodnog suda kao osoba na nadređenom položaju za dela svojih podređenih. To je krivična odgovornost kakvu snosi nadređeni za dela svojih podređenih ukoliko je znao ili je bilo razloga da zna da se njegovi podređeni spremaju da počine takva dela ili su ih već počinili, a on nije poduzeo nužne i razumne mere da takva dela spreči ili kazni njihove počinioce. Opšti navodi, sve vreme na koje se odnosi ova optužnica, u Republici Bosni i Hercegovini postojalo je stanje oružanog sukoba. Sve radnje i propusti opisani u ovoj optužnici, koji se stavljaju na teret kao zločini protiv čovečnosti, bili su deo rasprostranjenog i sistematskog napada uperenog protiv civilnog stanovništva, uglavnom bosansko-muslimanskog stanovništva opštine Bratunac u Republici Bosni i Hercegovini.
Miroslav Deronjić je 9. maja 1992. godine bio obavezan da se pridržava zakona i običaja koji regulišu vođenje oružanih sukoba. Opšti navodi sadržani u paragrafima od 5 do 7 ponovo se navode i uvrštavaju u svaku od povezanih tačaka optužnice. Činjenični navodi. Opština Bratunac nalazi se u istočnom delu Bosne i Hercegovine, a prema popisu iz 1991. godine u njoj je živelo 33.619 stanovnika, od kojih su 21.535 bili muslimani, 11.475 Srbi, 223 Jugosloveni, 40 Hrvati, a 346 stanovnika su bila drugih nacionalnosti. Opština Bratunac bila je od velike važnosti za bosanske Srbe, jer je to bila jedna od opština unutar strateškog luka koji je Srbima bio potreban da bi povezali srpsko stanovništvo Bosne i Hercegovine sa susednom državom Srbijom. U proleće 1992. izbio je oružani sukob između Srba i nesrba u Republici Bosni i Hercegovini, uključujući i opštinu Bratunac. Snage bosanskih Srba, snage Jugoslovenske narodne armije, JNA i paravojne snage su u okviru tog sukoba vršile rasprostranjene i sistematske napade na civilno stanovništvo na tom području. Snage bosanskih Srba su 17. aprila 1992. preuzele kontrolu nad opštinom Bratunac i tada su ulagani sistematski napori da se bosansko-muslimansko stanovništvo opštine razoruža, što je i dovršeno krajem aprila 1992. Glogova je 9. maja 1992. bila malo selo u opštini Bratunac u Republici Bosni i Hercegovini, nekoliko kilometara od grada Bratunca. U tom selu, čije su stanovništvo činili većinom bosanski muslimani, bilo je oko 750 kuća. Godine 1991. u selu je bilo ukupno 1913 stanovnika, od kojih su njih 1901 bili muslimani, 6 Srbi, 4 Jugosloveni, 1 stanovnik je bio Hrvat, a 1 ostali. Za potrebe ove optužnice, kad god se u njoj spominje naziv Glogova, naziv se odnosi na bosansko-muslimanski deo sela Glogova. Krajem aprila i početkom maja 1992. razoružani su bosansko-muslimanski stanovnici sela Glogova. U tom vremenskom periodu policijske snage iz Bratunca i JNA su najmanje u 3 navrata obišli Glogovu i uzeli oružje bosansko-muslimanskom stanovništvu. Jednom prilikom bosansko-muslimanskom stanovništvu je naređeno da dođe na sastanak u prostorije mesne zajednice. Miroslav Deronić je okupljenim seljanima rekao da moraju da predaju svoje oružje. Tokom nekoliko narednih dana vojnici su prikupljali oružje bosansko-muslimanskih stanovnika Glogove. Uveče 8. maja 1992. Miroslav Deronjić u svojstvu predsjednika kriznog štaba opštine Bratunac, na kojoj funkciji je imao efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem TO-a opštine Bratunac, izdao je naređenje da se napadne i spali selo Glogova. Charges. Optužbe. Tačka 1. Progoni. U maju 1992. godine Miroslav Deronjić je individualno i u dogovoru s pripadnicima Bratunačkog TO-a, koji su bili pod njegovom efektivnom kontrolom, planirao, poticao, naredio, počinio ili pomagao i podržavao na druge načine planiranje, pripremu ili izvršenje progona bosanskih muslimana na političkoj, rasnoj ili verskoj osnovi u selu Glogova u opštini Bratunac. U maju 1992. godine Miroslav Deronjić je, delujući u dogovoru s pripadnicima Bratunačkog TO-a, pripadnicima JNA i drugima, počinio progone na sledeći način. Napad na selo Glogova.
Uveče 8. maja 1992. godine Miroslav Deronić je u svojstvu predsednika kriznog štaba opštine Bratunac, posjedujući efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem TEO opštine Bratunac, izdao naređenje Bratunačkom TEO-u da napadne i spali selo Glogova. U ranim jutarnjim satima 9. maja 1992. godine pripadnici Bratunačkog TEO-a, pripadnici JNA i drugi, dalje u tekstu izrazi napadajuće snage ili snage, odnosi se na Bratunački TEO, JNA i ostale snage, u sadejstvu su opkolili selo Glogovu i prvoga granatirali iz artiljerijskog oruđa. Nakon toga, pešadija napadajućih snaga je ušla u selo i preuzela kontrolu nad njim. Bosansko-muslimanski stanovnici sela koji su prethodno bili razoruženi nisu pružili otpor. Napadajuće snage su potom zapalile kuće i druge objekte bosanskih muslimana kao i džamiju. Bosansko-muslimanski deo sela Glogova sravnjen je sa zemljom. Miroslav Deronić je bio prisutan tokom napada na Glogovu. Muslimanskih stanovnika sela Glogova. Dana 9. maja 1992. godine u napadu na selo Glogova učestvovali su pripadnici Bratunačkog TEO-a, među kojima su bili Najdan Mlađanović, Milo zvani Riba, Milan Zarić, Gojko Radić, Drago Takić i Dušan Živanović zvani Dule. Medo Delić, Šećo i Bišević, njegova supruga Zlatija i Adem Januzović, svi bosanski muslimani i stanovnici sela Glogova ubijeni su iz vatrenog oružja ispred svojih domova od strane pripadnika napadajućih snaga. Tokom napada i drugi su muškarci, bosanski muslimani, na sličan način pogubljeni pokraj svojih domova od strane pripadnika napadajućih snaga. Tokom napada pripadnici napadajućih snaga su pogubili grupu od približno 15 muškaraca bosanskih muslimana iz sela Glogova na glavnoj cesti blizu centra sela. Nakon pogubljenja grupe bosanskih muslimana, pomenute u paragrafu 22, pripadnici napadajućih snaga naredili su približno 15-orici bosanskih muslimana iz sela da odnesu ta i druga tela do reke. Miroslav Deronić je bio u blizini mesta na obali reke gde su bačene tela bosanskih muslimana. Na tom mestu jedan pripadnik napadajućih snaga pogubio je Jusufa Ibiševića, bosanskog muslimana iz sela. Miroslav Deronić je tome slično prisustvovao. Kad su sva tela bačena u reku, oni bosanski muslimani iz sela kojima je naređeno da nose tela postrojeni su pored reke i pogubljeni. Tokom napada na Glogovu, pripadnici napadajućih snaga okupili su grupu od oko 20 muškaraca bosanskih muslimana kod pijace u Glogovi. Tim muškarcima, bosanskim muslimanima, naredili su da pešače do reke gde su ih pogubili pripadnici napadajućih snaga po naređenju Najdana Mlađenovića, pripadnika Bratunačkog TEO-a, koji je bio podređen Miroslavu Deroniću. Više od 60 muškaraca bosanskih muslimana iz Glogove pogubljeno je tokom napada 9. maja 1992. godine. Među ubijenim osobama su, pored ostalih, i ona čija su imena navedena u prilogu A, koji je priložen uz ovu optužnicu i uvršten u njen sadržaj. Uništavanje imovine u selu Glogova. Tokom napada na Glogovu 9. maja 1992. napadajuće snage su granatirale Glogovu iz teških artiljerijskih oruđa i zapalile džamiju, domove, skladišta, poslovne objekte, polja i plastove sejna, kako je opisano u ovoj optužnici. Miroslav Deronić je prisustvovao napadu na Glogovu dok su pripadnici napadajućih snaga bezobzirno uništavali domove, poslovne objekte,
ustanove namenjene religiji i ličnu imovinu bosanskih muslimana na način opisan u paragrafu 26. Glogova je sravnjena sa zemljom. Prisilno premeštanje civila iz Glogove. U maju 1992. Miroslav Deronić je pomagao i podržavao prisilno proterivanje i premeštanje preživelih bosanskih muslimana iz Glogove, opštine Bratunac. Dana 9. maja 1992. tokom i neposredno nakon napada na Glogovu, bosansko-muslimanski civili su proterani iz svojih domova i prisilno premešteni od strane osoba podređenih Miroslavu Deroniću, to jest pripadnika Bratuničkog TO-a iz sela Glogova u druge delove Republike Bosne i Hercegovine. Konkretno, žene i deca koji su preživeli napad ukrcani su u autobuse i prisilno premešteni na teritoriju koju su držali muslimani, a koja se nalazi izvan opštine Bratunac. Preživeli muškarci, bosanski muslimani, prevezeni su na razne lokacije u Bratuncu, uključujući Bratunački stadion i školu Vuk Karadžić. Progoni bosanskih muslimana navedeni u dosadašnjem tekstu imali su za posljedicu eliminisanje bosansko-muslimanskog stanovništva iz Glogove i razaranje sela. Miroslav Deronić je znao ili je bilo razloga da zna da pripadnici Bratunačkog TO-a na ovde opisani način progone bosanske muslimane na političkoj, rasnoj ili verskoj osnovi u selu Glogova ili da su to već učinili, a nije preduzeo nužne i razumne mere da takva dela spreči, niti da kazni njihove počinioce. Tim radnjama i propustima Miroslav Deronić je počinio tačka 1. Progone, zločin protiv čovečnosti, kažnjiv po članovima 5H, 7.1 i 7.3 statuta Međunarodnog suda. Tačke 2.3. Ubistvo. Dana 9. maja 1992. u opštini Bratunac u Republici Bosne i Hercegovine Miroslav Deronić, delujući u dogovoru s drugima koji su imali istu zajedničku nameru kao i on, planirao je, poticao, naredio, počinio ili pomagao i podržavao na druge načine planiranje, pripremu ili izvršenje napada na selo Glogova, uključujući ubijanje više od 60 civila muslimana. Dana 8. maja 1992. Miroslav Deronić u svojstvu predsjednika kriznog štaba opštine Bratunac izdao je naređenje da se napadne i spali selo Glogova. Dana 9. maja 1992. napadnuto je selo Glogova. Pripadnici napadajućih snaga naredili su bosanskim muslimanima iz sela da izađu iz svojih kuća. Neki muškarci, bosanski muslimani, su ubijeni kad su izašli iz svojih kuća, dok su ostali bosanski muslimani iz sela upućeni u određene delove sela. Na tim mestima muškarci bosanski muslimani su odvojeni od žene i dece i neki od njih su pogubljeni po kratkom postupku. U napadu na selo Glogova učestvovali su pripadnici Bratunačkog TO-a, među kojima su bili Najdan Mlađenović, Milo zvani Riba, Milan Zarić, Gojko Radić, Drago Takić i Dušan Živanović zvani Dule. Medo Delić, Šećo i Bišević, njegova supruga Zlatija i Adem Junuzović, svi bosanski muslimani stanovnici sela Glogova, ubijeni su iz vatrenog oružja ispred svojih domova od strane pripadnika napadajućih snaga. Tokom napada i drugi su muškarci bosanski muslimani na sličan način pogubljeni pokraj svojih domova od strane pripadnika napadajućih snaga. Tokom napada u Glogovi, pripadnici napadajućih snaga su pogubili grupu od približno 15 muškaraca bosanskih muslimana na glavnoj cesti blizu centra sela. Nakon pogubljenja grupe bosanskih muslimana, pomenute u paragrafu 37, pripadnici napadajućih snaga naredili su približno 15-orici bosanskih muslimana iz sela da odnesu ta i druga tela do reke.
Miroslav Deronić je bio u blizini mesta na obali reke gde su bačena tela bosanskih muslimana. Na tom mestu jedan pripadnik napadajućih snaga pogubio je Jusufa Ibiševića, bosanskog muslimana iz sela, a Miroslav Deronić je tome lično prisustvovao. Kad su sva tela bačena u reku, pogubljeni su i oni bosanski muslimani iz sela kojima je naređeno da nose tela. Tokom napada na Glogovu, pripadnici napadajućih snaga okupili su grupu od oko 20 muškaraca bosanskih muslimana kod pijace u Glogovi. Tim muškarcima, bosanskim muslimanima, naredili su da odpešače do reke, gde su ih pogubili pripadnici napadajućih snaga po naređenju Najdana Mlađenovića, pripadnika bratunačkog TO-a, koji je bio podređen Miroslavu Deroniću. Više od 60 muškaraca bosanskih muslimana iz Glogove pogubljeno je tokom napada 9. maja 1992. godine. Među ubijenim osobama su, pored ostalih, i oni čija su imena navedena u prilogu A, koji je priložen uz ovu optužnicu i uvršten u njen sadržaj. Tim radnjama ili propustima Miroslav Deronić je počinio. Tačka 2. Ubistvo. Zločini protiv čovečnosti kažnjiv po članovima 5a, 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. I tačka 3. Ubistvo. Kršenje zakona i običaja ratovanja. Sankcionisano članom 3.1a Ženevskih konvencija iz 1949. kažnjivo po članovima 3, 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Tačke 4 do 6. Bezobzirno razaranje gradova, naselja ili sela, uništavanje ustanova namenjenih religiji, napad na nebranjeno selo. Dana 9. maja 1992. u opštini Bratunac u Republici Bosni i Hercegovini, Miroslav Deronić, delujući individualno i u dogovoru s drugima s kojima je imao istu zajedničku nameru, planirao je, poticao, naredio, počinio ili pomagao i podržavao na druge načine planiranje, pripremu ili izvršenje napada na Glogovu, nebranjeno selo i bezobzirno razaranje širokih razmera domova, poslovnih prostora, ustanova namenjenih religiji i lične imovine bosanskih muslimana u selu Glogova. Krajem aprila i početkom maja 1992. bosansko-muslimanski stanovnici Glogove predali su svoje oružje policijskim snagama iz Bratunca i pripadnicima JNA, kao što je opisano u paragrafu 14, te 9. maja 1992. godine nisu pružili otpor napadajućim snagama. Dana 9. maja 1992. napadnuta je Glogova. Pripadnici napadajućih snaga granatirali su selo Glogovu i zapalili džamiju, domove, skladišta, poslovne objekte, polja i plastove sena koji su pripadali bosanskim muslimanima. Po završetku napada Glogova je bila sravnjena sa zemljom. Miroslav Deronić u svojstvu predsednika kriznog štaba opštine Bratunac, na kojoj funkciji je imao efektivnu kontrolu nad komandovanjem i angažovanjem TO-a opštine Bratunac, izdao je naređenje da se napadne selo Glogova. Miroslav Deronić bio je prisutan za vreme napada kad je selo sravnjeno sa zemljom. Tim radnjama ili propustima Miroslav Deronić je počinio. Tačka 4. Bezobzirno razaranje gradova, naselja ili sela, kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3b, 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Tačka 5. Uništavanje ustanova namenjenih religiji, kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3d, 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Tačka 6. Napad na nebranjeno selo, kršenje zakona i običaja ratovanja, kažnjivo po članovima 3c, 7.1 i 7.3 Statuta Međunarodnog suda. Dana 3. jula 2002. godine. Hvala. Predsedavajući sudija, hvala sekretarijatu. Mr. Rončić.
Gospodine Deroniću, ja ću sada da ponovim pojedinačne tačke za koje se teretite i pitaću vas da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi na konkretne tačke. Optužnice, u svakom slučaju vaš odgovor treba da bude kriv ili nisam kriv po želji. Da li je to vama jasno? Da. Yes. Okay. Would you stand up? Molim vas da ustanete. Tačka 1 vas tereti za progone, zločin protiv čovečnosti. Kako se izjašnjavate da li ste krivi ili niste krivi? Krivi. Count 2 charges you with murder. Tačka 2 vas optužuje za ubistvo, zločin protiv čovečnosti. Kako se izjašnjavate? Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Sam kriv. Count 3. Tačka 3 vas tereti za ubistvo, kršenje zakona i običaja ratovanja. Kako se izjašnjavate? Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Sam kriv. Count 4. Tačka 4 vas tereti za bezobzirno razaranje gradova, naselja ili sela kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Kako se izjašnjavate? Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Nisam kriv. Count 5. Tačka 5 vas tereti za uništavanje ustanova namenjenih religiji kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Da li se izjašnjavate da ste krivi ili da niste krivi? Nisam kriv. Count 6. Tačka 6 vas tereti za napad na nebranjeno selo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Kako se izjašnjavate? Izjašnjavate se li se da ste krivi ili da niste krivi? Nisam kriv. Thank you, sir. You may... Hvala vam, gospodine. Možete da sednete. May the registrar please take note. Molim da sekretar zabeleži u zapisnik da se gospodin Deronjić izjasnio da nije kriv na sve tačke optužnice. The registrar will be instructed. Sekretar će biti upućen da odredi datum za početak suđenja, a optuženi će u međuvremenu ostati u pritvoru. On može da podnese zahtev za uslovno puštanje na slobodu u skladu sa pravilom 65 pravilnika o postupku i dokazima, nakon što se konsultuje sa svojim zastupnikom. Odbrani želimo da kažemo da imaju 30 dana da bi podneli preliminarne podneske. Pošto primi sav potkrepljujući materijal u skladu sa pravilom 66 pravilnika o postupku i dokazima. Gospodine Herman, da li vi zastupate gospodina Deronjića samo tokom ovog prvog pojavljivanja ili ćete ga zastupati i kasnije? Molim vas da uključite mikrofon. Odbrana, izvinjavam se časni sude, ja ću zastupati optuženog tokom nastavka predmeta. Sudija Liu, u svakom slučaju treba da budete na raspolaganju za konsultacije u vezi svih preliminarnih postupaka dok se ne odredi trajni pravni zastupnik. Hvala vam. Da li ima još nekih pitanja koje odbrana želi da pokrene u ovom trenutku? Odbrana, časni sud, ako nam date mogućnost, mi bi hteli da damo izjavu na zatvorenoj sednici u skladu sa pravilu 79A3 u interesu pravde. In the manner of the arrested. Radi se o načinu hapšenja optuženog.
Any response from the prosecution? Sudija Liu, da li tužilaštvo ima bilo šta da kaže u vezi ovoga, gospodine Harmon? I have no objection, I'm just... Tužilac, časni sude, nemam nikakav prigovor, samo gledam pravilo 79, a nemam nikakav ništa protiv toga da se pređe na zatvorenu sednicu. No, Mr. Herman. Sudija Liu, gospodine Herman, uobičajeno je da rasprave budu javne, osim ako ne postoje nekakve zaštitne mere, zbog čega se, ili državne tajne, koje onda trebaju da ostanu samo u okviru same sudnice. Da li vi još uvijek insistirate da se obratite sudu na zatvorenoj sednici? Odbrana, ja bih želeo, ako je to moguće, da se obratim sudu na zatvorenoj sednici u vezi nekih pitanja koja su vezanja za uslova i okolnosti hapšenja optuženog. Sudija Liu, u redu. Mi ćemo čuti ono što imate vi da kažete, to jest ono što optužen ima da kaže uz vašu pomoć u vezi ovog pitanja, ali želim da vas podsjetim da ćete vi kasnije imati priliku da podnesete pismene podneske ovom raspravnom veću. Ali sada ćemo ukratko da čujemo šta vi želite da kažete veću. I odobrava se vaš zahtev za zatvorenu sednicu. Sada prelazimo na zatvorenu sednicu. Izvolite, sedite. Now I would like to turn to the prosecution. I also like to remind... Sada želim da se obratim tužilaštvu i da ih podsjetim da u skladu sa pravilom 66 pravilnika o postupku i dokazima ima 30 dana u roku kojih mora da obelodani sav potkrepljujući materijal koji ide uz optužnicu. Gospodine Harmon, možete li odbrani reći kada ćete moći da ispunite tu svoju obavezu? Tužilac, časni sude, ja sam pre ove procedure imao sve materijale sa sobom i to sam ponudio kolegama iz odbrane i oni su mi rekli da su oni privremeni pravni zastupnici samo u svrhe ovog prvog pojavljivanja optuženog pred sudom i da treba da sačekam dok se ne odredi trajni pravni zastupnik. Tako da, imajući u vidu odgovor gospodina Hermana na vaše pitanje, nije mi jasno da li on namerava da trajno zastupa ovog klijenta gospodina Deronjića ili je samo privremeni pravni zastupnik. U svakom slučaju, sudija Liu, mi ove materijale imamo ovdje danas i spremni smo da ih obelodavimo odma ili da ih damo samom optuženom. Sudija Liu, hvala vam. Da li su ti materijali prevedeni na jezik koji optuženi razume? Tužilac, da, jeste. Sudija Liu, hvala vam. Da li imate u ovoj fazi postupka? Tužilac, ne, osim tog razjašnjenja da li se radi o tome da je gospodin Herman trajni zastupnik ili je privremeni zastupnik. Sudija Liu, u redu, hvala vam. Da bi se ekspeditivno obavljalo suđenje, veće je odlučilo da časnog sudiju El Mahdija odredi za predsjedavajućeg sudiju u ovom predmetu. Predpretresni sudija će za 120 dana da održi statusnu konferenciju u skladu sa pravilom 65 bis A pravilnika o postupku i dokazima da bi se pomoglo i olakšala priprema suđenja. Sada se ova rasprava prekida. Molim, ustanite.